Evo sada nagrade kapetan Miša Anastasijević za lidera privrednog ambijenta u ovom regionu. Ovu nagradu danas uručujemo magistru Vladanu Vasiću, predsjedniku opštine Pirot. Magistar ekonomije po obrazovanju, istaknuti javni i politički radnik po opredeljenju, Vladan Vasić se u politički život uključuje 2000. godine, da bi već 2003. pobedio na prvim neposrednim izborima i tako postao jedan od najmlađih predsjednika u istoriji Pirota. Za vreme njegovog mandata, Pirot sve više postaje mesto ugodnog života, grad bogate turističke ponude sa izgrađenim mnogim objektima infrastrukture, industrijskom zonom, novom energanom i toplovodom, regionalnom deponijom. Opština Pirot je sertifikovana opština sa povoljnim poslovnim okruženjem, a dobili su i sertifikaciju na regionalnom nivou. Gospodin Vladan Vasić, predsjednik opštine Pirot, čiji su prioritet mladi i privredni razvoj ovog grada je i primio priznanje.